Toga dana pristupiše k njemu saduceji koji vele da nema uskrsnuća i upitaše ga: Učitelju, Mojsije reče, umre li tko bez djece, neka se njegov brat oženi njegovom ženom te podigne porod bratu svomu. Bijaše tako u nas 7 braće. Prvi se oženi i umrije bez poroda ostavivši ženu svom bratu. Tako i drugi i treći sve do 7. A nakon svih umrije i žena. Kojemu će dakle od te 7 biti žena o uskrsnuću? Jer sva su je 7 imala. Odgovori im Isus: U zabludi ste, jer ne razumijete pisama ni sile Božje. Ta u uskrsnuću niti se žene niti udavaju, nego su kao anđeli na nebu. A što se tiče uskrsnuća mrtvih, zar niste čitali što vam reče Bog: Ja sam Bog Abrahamov, Bog Izakov i Bog Jakovljev. Nije on Bog mrtvih, nego živih. Čuvši to, mnoštvo osta zaneseno njegovim naukom. A kad su farizeji čuli kako ušutka saduceje, okupiše se, a jedan od njih, zakonoznanac, da ga iskuša, upita: Učitelju, koja je zapovijed najveća u zakonu? A on mu reče: Ljubi Gospodina Boga svojega svim srcem svojim i svom dušom svojom i svim umom svojim. To je najveća i prva zapovijed. Druga, ovoj slična: ljubi svoga bližnjega kao sebe samoga. O tim 2 zapovjedima visi sav zakon i proroci.